Evo Zorana ponovo u kraju u kome je proveo gotovo čitav svoj beogradski vek. Jedan deo veliki ovde u ulici Ive Cemberije, a dobar deo ovde u ovoj zgradi iza mene. Svoj blistavi glumački put započeo je ovde isto u ovoj ulici tamo u Beogradskom dramskom pozorištu zapaženim ulogama. Bifejčiće i kafane u rejonu Kalenića i ovde Krsta neću spominjati. Zoki, dobrodošao na ponos svojim starim komšijama i svojim novim komšijama i alal vera onome ko se setio da baš na ovom mestu postavi ovu ploču i naravno svima onima koji su tu zamisao ostvarili. Hvala vam.